Poštovani gledalci Mix televizije, pratite informativnu emisiju za utorak 11. oktobar. Moje ime je Ružica Čeperković, a ovo su najvažnije vesti. Istorijskom arhivu Kraljeva 7. oktobra na dan grada Kraljeva Skupština grada dodelila je diplomu zaslužne organizacije za poluvekovno čuvanje kulturnog nasljeđa i baštine Kraljevačkog kraja. 7. oktobra na dan grada Kraljeva Skupština grada Kraljeva dodelila je priznanje i nagrade zaslužnim pojedincima i organizacijama. Diplomu zaslužne organizacije grada Kraljeva za 2016. godinu Skupština grada dodelila je Istorijskom arhivu Kraljevo za poluvekovno čuvanje kulturnog nasljeđa i baštine Kraljevačkog kraja. Ovo je prvo priznanje koje je Istorijski arhiv dobio, priznanje za sve generacije radnika koji su radili u arhivu počeo od samog osnivanja do dana današnjih. Svega, ovo je prvo priznanje koje je Istorijski arhiv dobio, nakon, onako kako je napisano u obrazloženju, znači poluvekovnog rada na očuvanju kulturne baštine, ne samo znači na teritoriji grada Kraljeva, nego na teritoriji Raške i Vrnjačke banje. Ovo je jednovremeno i priznanje za sve generacije koje radnika koje su radile u arhivu, počev od samog osnivanja, znači od 1960. godine pa nadalje, i priznanje radnicima koji se i sada bave ovim poslom u ustanovi Istorijski arhiv Kraljeva. Zbog čega je baš ove godine ustanova dobila nagradu? Po čemu se izdvojila baš ove godine? Mislim, kako je prosto grad prepoznao da treba da dobije arhiv priznanje? Osnovna delatnost arhiva jeste da sakuplja i da čuva istorijsku, odnosno arhivsku građu, ali negde je to samo polovina procesa rada. Čitav proces se završi tek onda kada se ta građa zapravo publikuje i kada se da na uvid ne samo stručnoj, nego i široj javnosti. Tako da smo se mi ove godine možda više posvetili tom delu i, ajde da kažem tako, više izašli u javnost sa tom arhivskom građom koju smo predstavili kroz određene izložbe koje smo priredili tokom ove godine. Ta prva izložba koja je priređena bila je povodom 8. marta Dana žena. Možda je zgodno pomenuti da arhiv ima 24 radnika, a da je od toga 19 žena, tako da smo negde tipičan ženski kolektiv i da se negde potpuno spontano rodila ideja da eto mi trebamo dati primjer, odnosno svoj doprinos obeležavanju 8. marta Dana žena, tako da smo tu izložbu priredili na osnovu arhivske građe koja se nalazi kod nas i koja govori znači o onome što su žene radile, odnosno kako su se ponašale u tom periodu u svim segmentima svog života, znači počeo od posleratnih godina pa sve do danas. Tako da je ta izložba u stvari bila prva, a druga je usledila u aprilu mesecu. Druga je upriličena povodom imendana grada Kraljeva, 19. aprila po starom, a 2. maja po novom kalendaru, i to je i bilo vreme trajanja same izložbe. Izložba se zvala imenom Ispisana istorija i ona mi je negde jako draga zato što smo uspeli da uz pomoć Arhiva Srbije prikažemo kopije dokumenta koji govore o, odnosno daju ukaz o proglašenju Kraljevine Srbije 1882. i takođe smo prikazali ukaz o promeni imena varoši iz Karanovac u Kraljevo. Svoju zahvalnost za dobijenu nagradu Istorijski arhiv Kraljevo duguje ne samo gradskoj upravi, nego i predlagačom, na to je Društvo istoričara Raškog okruga na čelu sa profesorom doktorom Dragoljubom Danilovićem, sa kojim ovaj arhiv ima konstantnu saradnju. Sutra u 13.00 u svečanoj sali Gradske uprave grada Kraljeva Istorijski arhiv priredit će izložbu pod nazivom Voz Bratstvo jedinstvo Maribor Kraljevo. Nešto više o izložbi govorila je direktorka Istorijskog arhiva Kraljevo Vesna Milović.
Podom obeležavanja 14. oktobra, Istorijski arhiv Kraljevo je priredio izložbu pod nazivom Voz Bratstvo jedinstvo Maribor Kraljevo od 1961. do 1989. godine. Autori izložbe su Radmila Radović i Jasminka Marković. Na osnovu sačuvane arhivske građe prikazana je velika jugoslovenska manifestacija koja je trajala 28 godina i doprinala svestranoj saradnji opština Slovenije i Srbije, posebno Maribora i Kraljeva. Postavka prati ovo što se dešava u Kraljevu, odnosno oktobar u Kraljevu 2016. Tako da je to doprinos Istorijskog arhiva Kraljevo čitavoj toj manifestaciji koja traje. Izložba, pun naziv izložbe je Voz Bratstva i jedinstva Maribor Kraljevo u trajanju od 1961. do 1989. Znate kako, svi Kraljevčani znaju da je Kraljevo od Drugog svetskog rata zapravo bilo središte kuda su hrlile izbeglice sa svih područja koja su bila okupirana na teritoriji Kraljevine Jugoslavije. Ja mislim da je dobar deo građana upućen u to da su se izbeglice nalazile ne samo u Kraljevu, da se veliki broj ratne siročadi nalazio na teritoriji Vrnjačke banje i u Mataruškoj banji, i da su to neki ti istorijski putevi izbeglištva. Tako da je i slovenački narod, nakon što je Nemačka izvršila Anšluss Austrije, 1938. krenuo ka Srbiji da se povlači pred germanizacijom i veliki broj slovenačkih porodica je došao upravo kod nas. Ti ljudi su se zaposlili kod nas u fabrikama i nastavili normalno svoj život sa svojim porodicama i podelili najveću tugu grada Kraljeva, to je istradanje, znači streljanje u oktobru 1941. godine. Nakon toga ti kontakti se održavaju i rađa se ideja zapravo upravo od vaših kolega novinara u Sloveniji, tačnije rečeno u Mariboru, da čitavu tu priču treba povezati i formirati tu manifestaciju koja se zvala Voz Bratstva i jedinstva, i on je išao upravo na relaciji Maribor-Kraljevo. Tako da smo mi došli na ideju da čitavu tu priču oživimo i da je predstavimo građanima. I negde nam je to važno zbog toga što to govori o iskrenom prijateljstvu između dva naroda. Negde je i moje lično mišljenje i doživljaj bio da su Slovenci onako više kao Germani, a u stvari su više kao mi, jako su gostoljubivi, to je u stvari jedno pravo prijateljstvo. Ja sam, čini mi se, još negde kazala da to najbolje potvrđuje grad Maribor, koji je samo inicijativno u vreme zemljotresa kod nas 2010. godine sakupio humanitarnu pomoć za grad Kraljevo, koja je iznosila više od 40.000 evra. Tako da je čitava ta naša izložba u stvari priča o tom velikom prijateljstvu između našeg i slovenačkog naroda i govori, znači, o samoj manifestaciji, daje tu genezu od 61. do 89. godine, broji preko 20 panoa i bit će prikazana u svečanoj sali gradske opštine. Otvaranje izložbe Voz Bratstva i jedinstvo Maribor Kraljevo u svečanoj sali gradske uprave grada Kraljeva sutra 12. oktobra u 13 časova. U svečanoj sali gradske uprave grada Kraljeva sinoć je Društvo za borbu protiv šećerne bolesti Kraljevo organizovalo predavanje na temu Novine u lečenju dijabeta. U organizaciji Društva za borbu protiv šećerne bolesti Kraljevo sinoć u sali 2 gradske uprave grada održano predavanje na temu Novine u lečenju dijabetesa. Prisutnima je rađena i kontrola šećera, a deljeni su i aparati i trake. Ovo je jedno predavanje u nizu predavanja koje inače društvo organizuje uz pomoć farmaceutskih kuća i pomoć lekara iz struke. Predavanje je u smislu edukacije naše i prevencije u lečenju šećerne bolesti. Kao što vidite, veliki odziv građana je, što nam ujedno i dokazuje koliko su ljudi zainteresovani za sebe, za svoje zdravlje, koliko brinu o svemu tome, što je jako važno, jer je to jedini način da se šećer održi pod kontrolom.
Sve ono što će čuti i saznati na ovakvim predavanjima, inače jako malo informacije mogu dobiti na bilo kakvom drugom mestu. Zato što svi mi znamo koliko su lekari ograničeni svojim vremenom i brojem pacijenata, tako da jedine ispravne i tačne informacije i ono što može svakom građaninu da koristi je ovakav jedan vid edukacije i predavanja, gde se mi okupljamo u principu jednomesečno na ovo jedno veliko predavanje, a na ono što radimo u našim prostorijama, to su radionice koje su vezane za određeni broj pacijenata, 20-25, koji radi lekar i gde se vrši ponosob, svaki pacijent donese svoje izveštaje, svoje lekarske profile, pokaže lekaru i na osnovu toga se naravno daju neke sugestije i objašnjenja. Još nešto što radimo, inače, u našim prostorijama, to su psihološke radionice, gde radimo isključivo sa decom. U principu radimo jednom nedeljno, okupljamo grupe od 10 do 15, 20 dece, gde radi naš psiholog sa njima. I svaki put su neke teme koje su vezane, naravno, za njihov uzrast. Predavanju je prisustvovala i doktorka Ljiljana Bajović, profesor na Medicinskom fakultetu u Kragujevcu i predsednik Saveza Srbije za borbu protiv šećerne bolesti, koja je pričala o novim terapijama i novinama u terapiji dijabetesa. Pored hormona insulina koji se stvara u gušterači i koji je neophodan za regulaciju nivoa šećera u krvi, pronađeni su u organima za varenje, u crevima, novi hormoni koji utiču na nivo šećera u krvi zajedno sa insulinom. Deficit tih hormona u digestivnom traktu, a ti hormoni se stručno nazivaju inkretini, omogućilo je da se stvori nova grupa lekova. Prvi takav lek koji već 10 godina od 2006. se propisuje i primenjuje u Evropi, naravno da ne govorim i u Sjedinjenim Američkim Državama, kod nas je registrovan, ali još, kod nas su registrovani, ali dva leka, ali još nisu na pozitivnoj listi, na onoj listi A, gde će praktično Republički fond za zdravstveno osiguranje da vam finansira te lekove. Šećerna bolest ili dijabetes je hronični neizlečivi sistemski poremećaj metabolizma koji se karakteriše hiperglikemijom. To je trajno povišenim nivom glukoze u krvi. Uglavnom je uslovljen naslednim faktorima, a nastaje zbog smanjenja sekrecije ili smanjenog biološkog dejstva hormona insulina, odnosno u kombinaciji ova dva faktora. Taj nedostatak ometa razmenu ugljenih hidrata, masti i bjelančevina u organizmu, a nakon dužeg vremena utiče i na strukturu i funkciju krvnih sudova, živaca i drugih vitalnih organa i organskih sistema. Dijabetes se danas ubraja među najčešća endokrinološka oboljenja sa prevalencnom u stalnom porastom. To je posledica modernog stila života i povećanja broja spoljašnjih etioloških činilaca, među kojima se posebno izdvaja gojaznost. Šećerna bolest se najčešće javlja u starijem životnom dobu kao posledica opštih degenerativnih i sklerotičnih promjena u organizmu, a kod mladih osoba može nastati usled genetskih poremeća ili oštećenja pankreasa kod određenih zaraznih oboljenja. Debata, decentralizacija, izazovi lokalne samouprave danas, koju Fundacija Centar za demokratiju organizuje u okviru projekta Demokratski politički forum, u saradnji sa Friedrich Ebert Fundacijom, održane danas u sali 2 gradske uprave grada Kraljeva. Debati je prisustvovao i član gradskog veća grada Kraljeva Milun Jovanović. Okrugli sto na temu decentralizacija i izazovi lokalne samouprave danas u okviru projekta Demokratski politički forum održan je danas u sali 2 gradske uprave grada Kraljeva. U organizaciji Fondacije Centar za demokratiju i Friedrich Ebert Fondacije. U trenutku kada ogromna većina država sveta teži većoj decentralizaciji i postizanju ciljeva poput ravnomernog razvoja regiona, prenosa nadležnosti na niže nivoje odlučivanja i drugih, stiče se utisak da se Srbija kreće u pravcu sve izraženije unutarizacije. S obzirom na teško stanje u kome se nalazi većina lokalnih samouprava u Srbiji, nedostatak sredstava, migracije mladog stanovništva u prosperitetnije krajeve, neusklađenost relevantne regulative sa propisom Evropske unije, Fondacija Centar za demokratiju i Friedrich Ebert Fondacija odlučile su da organizuju seriju debata u različitim delovima zemlje na kojima bi se raspravljalo o pitanju decentralizacije
decentralizacije i položaju lokalne samouprave danas i ponudila rješenje i alternative za budućnost. Neka od pitanja obuhvaćena današnjom debatom bila su teritorijalna organizacija i decentralizacija, regionalizacija, položaj autonomnih pokrajina, usklađeno sa Evropskom poveljom o lokalnoj samoupravi i mnoga druga pitanja. Fondacija Centar za demokratiju u saradnji sa Friedrich Ebert fondacijom organizuje već 10 godina debate na različite teme koje su u tom trenutku aktualne u srpskom društvu. Ono što je zanimljivo je da smo mi do ove godine te debate imali mogućnost da održavamo samo u Beogradu, ali smo se odlučili da sa praksom organizovanja debata malo izađemo iz Beograda i bili smo prošle nedelje u Šapcu i Valjevu, sada smo u Kraljevu i nastavljamo dalje do kraja godine. Trenutno danas ovde razgovaramo o položaju lokalne samouprave, s obzirom da smo svedoci i ovih nekih prošle nedelje novog izmena i dopuna zakona o lokalnoj samoupravi gde su neka finansiranja određena lokalnim samoupravama smanjena i gde je došlo do određenih neslaganja sa lokalnog nivoa. Onda smo, razgovarat ćemo malo i o položaju lokalne samouprave u Ustavu Republike Srbije u svetlu izmena Ustava koja nas čeka 2017. godine i nadalje. Razgovarat ćemo i o najavljenoj novoj strategiji decentralizacije i bit će tu još, nadam se, i nekih novih tema koje ćemo danas započeti, a na koje će nam ljudi prosto sa lokala ukazati. Radi se i o Evropskoj uniji, vezano za Evropsku uniju, za zakone koje propisuje, a za lokalne samouprave. Da li će i o tome biti priča? Danas je sa nama profesorka Jelena Jerinić, koja je profesorka Ustavnog i upravnog prava na Pravnom fakultetu Unije, i ona će malo više o tome da kaže, o tim pravnim tekovinama koje prosto mi negde u ovom našem procesu pristupanja Evropskoj uniji preuzimamo i koliko smo do sada bili uspešni u tome i kako se to odražava na našu situaciju na lokalnom nivou širom Srbije. Fondacija Centar za demokratiju postoji već 10 godina, doprinosi razvoju modernog demokratskog društva u Srbiji jačanjem ljudskih i institucionalnih kapaciteta kroz istraživačke, obrazovane i razvojne programe i unapređenjem ostvarivanja ekonomskih, socijalnih i kulturnih prava. Juče u Kraljevu održana akcija pod sloganom Bezbednost pre svega. Akcija je održana pod pokroviteljstvom online prodavnice Autogume RS, a uz podršku Uprave saobraćajne policije grada Kraljeva i Saveta za bezbednost Kraljeva. Prevashodni cilj akcije jeste da skrene pažnju vozača na opštu bezbednost u saobraćaju, kao i na moguće opasnosti na putu, direktno uzrokovanim, istrošenim, dotrajalim i neodgovarajućim pneumaticima na vozilu. Policijski službenici Odeljenja saobraćajne policije Policijske uprave za grad Kraljevo u saradnji sa internacionalnom kompanijom Delticom sproveli su javnu akciju Bezbednost pre svega sa ciljem da građanima skrenu pažnju na važnost ispravnosti pneumatika i njihov uticaj na opštu bezbednost u saobraćaju. Akcija je sprovedena uz podršku Saveta za bezbednost grada Kraljeva. Policijske patrole su na ovaj način, osim relevantnih informacija, omogućile građanima da na licu mesta obave proveru stanja pneumatika na njihovim vozilima ili da to na jednostavan način uz pomoć adekvatnih merača mogu učiniti i sami. Akcija se zove Bezbednost pre svega u saradnji sa Delticomom, firmom društveno odgovornom iz Novog Sada, saobraćajnom policijom i Savetom za bezbednost saobraćaja. Vidjet ćete, gospoda iz Delticoma će vozačima deliti merače dubine šara, vrlo interesantna i korisna stvar, posebno u sklopu priprema, dakle, za zimsku sezonu. Pokušat ćemo da upozorimo vozače da su pneumatici jedan od najbitnijih elemenata bezbedne vožnje u zimskim uslovima, možda je malo ranije, ali u svakom slučaju na vreme da izmere svoje šare, da vide da li je potrebno da se pripremi zamena pneumatika i da naravno da izdvoje sredstva za to. Online prodavnica Autogume RS deo internacionalne kompanije Delticom nemačkog brenda koji svoje poslovanje razvija širom sveta. Delticom je do sada svoje socijalno odgovorne kampanje namenjene bezbednosti u saobraćaju realizovao u mnogim zemljama regiona, svuda se istakavši sa socijalno odgovornim ponašanjem, prvenstveno usmerenim na bezbednost vozača i putnika. Autogume.rs je online prodavnica Delticom brenda. To je internacionalna kompanija koja posluje širom sveta i bavi se društvenim korisnim akcijama u svim zemljama u kojim posluje. Jedna od takvih akcija je upravo sad ova koju organizujemo u Kraljevu, Bezbednost pre svega, u saradnji sa policijom Kraljeva i Savetom za bezbednost u saobraćaju. Zadatak akcije je da ukaže na
nedostatak bezbednosti u saobraćaju, pogotovo deo vezan za gume koje su najbitnije ujedno u kod tehničke ispravnosti vozila, s obzirom da one prvenstveno dodiruju tlo, odnosno kolovoz po kome se kreću, i jako je bitno da budu ispravne. Danas ćemo deliti merače dubine šara, koji služe kao merno telo, vrlo jednostavno se koriste za merenje dubine, ukazuju na minimalnu dozvoljenu dubinu šare, koja je u letnjim uslovima 1,6 mm, a u zimskim uslovima 4 mm. Prema svim relevantnim podacima, stanje pneumatika jeste jedan od direktnih činilaca koji utiču na opštu bezbednost vozila, dok se neretko dešava da su upravo istrošeni, neadekvatni i dotrajali pneumatici uzrok saobraćajnih nezgoda. Akcija Bezbednost pre svega, koja se odvijela i u Beogradu, Nišu i Novom Sadu, ima upravo za cilj da građanima na aktivan način skrene pažnju na važnost generalne ispravnosti vozila. Buđi na zidovima, brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi ozon, Nevena, SPB Kraljevo, preko puta Tempa. Sedmični statistički pregled stanja bezbednosti saobraćaja i zaštite od požara na području grada Kraljeva za period od 3. do 9. oktobra 2016. godine izgleda ovako. Bezbednost saobraćaja, broj saobraćajnih nezgoda 14, od toga sa nastradalim licima 5, sa materijalnom štetom 9. Posledice, poginula lica 3, teže povređeno lice 1, lakše povređena lica 3, materijalna šteta u dinarima 880 hiljada. Broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 287, zaštita od požara nije evidentiran ni jedan požar. Policijski službenici Policijske uprave Kraljevo će na prostoru vojnog strelišta u Žiči kod Kraljeva izvoditi gađanje 10., 17., 21., 24., 25., 26., 27., 28. i 31. oktobra 2016. godine. Na ovom prostoru u vremenu od 8 do 14 časova zabranjuje se kretanje, zadržavanje i boravak ljudi, životinje, motornih vozila i stočnih zaprega. Strelišni prostor u kome će se izvoditi gađanje bit će obezbeđen stražarima i obeležen crvenim brojačićima i tablicama sa natpisom "Ne idi dalje, gađa se". Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kraljevu uhapsili su i po nalogu zamenika osnovnog javnog tužioca zadržali do 48 sati IT 1997. godište i SR 1998. godište iz Kraljeva zbog osnovane sumnje da su izvršili krivično delo razbojništvo. Sumnja se da su IT i SR u noći između 5. i 6. oktobra u Kraljevu u ulici Moše Pijade uz pretnju oštrim predmetom od 61-godišnjeg taksiste iz Kraljeva oduzeli torbicu sa novcem i ličnim dokumentima. Osumnjičeni će u zakonskom roku biti prevedeni u osnovno javno tužilaštvo u Kraljevu. Povodom obeležavanja 14. oktobra, Istorijski arhiv Kraljeva je priredio izložbu pod nazivom "Voz Bratstva jedinstva Maribor Kraljevo od 1961. do 1989. godine. Svečano otvaranje izložbe biće u sredu 12. oktobra u 13. časova u svečanoj sali Gradske uprave grada Kraljeva. U okviru završnice Dečije nedelje u Kraljevačkoj biblioteci biće održan program "Deca pesnici, pesnici za decu". U njemu će učestvovati učenici nagrađeni na nagradnom konkursu biblioteke, predsjednica žirija Danka Spasojević i književni stvaraoci Violeta Jović, Biljana Miljković i Dragan Grbović. U muzičkom delu programa učestvuju hor Dečijeg sela Zvezdice i gitarista Slobodan Jelić. Ovaj program biće održan u sredu 12. oktobra na 3. spratu biblioteke sa početkom u 19 časova.
U galeriji Kulturnog centra u Ribnici u sredu 12. oktobra u 19 časova biće otvorena izložba fotografija pod nazivom Mala ogledala autorke Olje Simović. Priroda je veliki izazov, zagledati se u nju i videti je malim ogledalima veoma je poučno i intrigantno. Kao što tragač u zlatonosnoj reci među kamenčićima traži zrnca zlata, tako i ja fotoaparatom tragam za njenim biserima koji me mame i sve više podstiču moju znatiželju za otkrivanjem ne samo lepote, već i skrivene istine stvarnog, kaže autorka. Olja Simović rođena je 1968. godine. Fotografijom se aktivno bavi od 2014. godine. Članica je Fotosaveza Srbije i Fotokluba Novi Pazar. Izlagala je na 18 kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Na godišnjoj izložbi fotografija u Kulturnom centru Ribnica Kraljevo osvojila jednu od tri ravnopravne nagrade. Pozdrav iz Operativnog centra Automotor Saveza Srbije. Hladnije noći, smanjena vidljivost zbog magle, sumaglice ili niske oblačnosti i mokri kolovozi zbog česte kiše su vremenske prilike sa kojima će se vozači u narednom periodu sve više susretati. Pored privikavanja vozača na ovakve vremenske prilike koje zahtevaju pažljivu i sporiju vožnju, savjetujemo im da povremeno prekontrolišu svoje vozilo u cilju sigurnije i bezbednije vožnje. Ono što vozači mogu uvek sami da provere na vozilu, a da pritom ne izgube mnogo vremena, je nivo motornog ulja i rashladne tečnosti u motoru, pritisak vazduha u gumama, kao i stanje rezervnog točka, ali ne treba zaboraviti i na tečnost za pranje vetrobrana, kao i stanje metlica na brisačima, pa ukoliko su one dotrajale, zameniti ih novim, jer čisti vetrobrani olakšavaju vožnju i čine je mnogo bezbednijom i sigurnijom, posebno ovim danima kada je vidljivost smanjena ili ograničena. Pored mestimično mokrih kolovoza i otežanih uslova vožnje, vozači očekuju brojne deonice puteva na kojima je zbog započetih radova izmenjen saobraćaj gde treba usporiti i prilagoditi vožnju, jer se na pojedinim vozila na izmenično propuštaju, a nekim se koriste i obilazni putevi. Prema informacijama sa portala Javno preduzeće Putevi Srbije, zbog radova u sklopu izgradnje autoputa Beograd-Južni Jadran na deonici Obrenovac Sub na državnom putu drugog A reda broj 145 za vreme prve faze radova, koja će trajati do 30. novembra, saobraćaj će biti obustavljen između Stublenice i Radljeva i preusmeren na put Lipnjak-Jabučje. Teretna vozila preko 8 tona ukupne mase koriste pravac koji vodi od Duba preko Lajkovca do puta prvog bereda Beograd-Čačak. U suprotnom smeru, ova kategorija vozila koristi put od rudarskog basena Kolubara preko Brgula i Stublina Duba. Počeli su radovi i na popravci mosta preko Tamiša kod Tvrkaždina na putu Perles-Kovačica, zbog kojih će do 15. novembra saobraćaj biti zatvoren, a do kada će vozači moći da koriste obilazni put koji vodi od Perleza preko Ečke, Orlovata i Tomaševca do Kovačice. Počela je i sanacija klizišta na putu između Uba i Koceljeva, zbog čega se za vreme radova saobraćaj odvija alternativnim putem preko Družitića, Pambukovice i Novaka. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima trenutno nisu duže od 15 minuta. I na kraju podsjećamo da je naš operativni centar vozačima uvek na raspolaganju, a veliki broj korisnih informacija mogu pronaći na našem sajtu ams.org.rs. Vozačima želimo srećan put. Vreme danas oblačno i hladno, maksimalna temperatura 14 stepeni. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U severu Srbije danas pretežno sunčano, ali hladno, tokom dana povremeno uz razvoj oblačnosti. U ostalim predelima biće promenljivo oblačno i veoma hladno sa slabom kišom na planinama iznad 1300 metara sa susnežicom i slabim snegom. Posle podne i uveče očekuje se prestanak padavina i razvedravanje. Duva umeren do jak severozapadni vetar na istoku Srbije i na planinama povremeno i sa olujnim udarima. Krajem dana vetar u slabljenju, a tokom noći i u skretanju na jugozapadu. Minimalna temperatura od 5 do 10 stepeni, maksimalna dnevno od 8 do 14 stepeni, na višim planinama do 0 stepena.
U Kraljevu nakon oblačnog jutra tokom dana pretežno sunčano, ali hladno, povremeno uz razvoj oblačnosti. Duv umeren do jak, severozapadni vetar, krajem dana u slabljenju, a tokom noći u skretanju na jugozapadni. Minimalna temperatura 7 stepeni, maksimalna dnevna 13 stepeni. Na krajnjem severu Srbije sutra tokom celog dana oblačno i veoma hladno sa kišom. U ostalim predelima jutro će biti veoma hladno, ponegde maglovito, a u zapadnim i istočnim predelima ponegde i sa slabim mrazom. Tokom dana uglavnom pretežno sunčano, posle podne uz povećanje oblačnosti, dok će na jugoistoku biti i slabe kiše. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar, minimalna temperatura od minus 2 do 8 stepeni, maksimalna dnevno od 10 stepeni na krajnjem severu do 20 stepeni na jugoistoku Srbije. U Kraljevu sutra, nakon veoma hladnog jutra, tokom dana biće pretežno sunčano i toplije, uz postepeno povećanje oblačnosti. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar, minimalna temperatura 5 stepeni, maksimalna dnevna 17 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju za ovaj utorak 11. oktobar. Hvala na pažnji i ukazanom poverenju. Ostanite uz Mix televiziju.